ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. And we have enjoined upon man care for his parents. His mother carried him, increasing her in weakness upon weakness, and his weaning is in 2 years. Be grateful to me and to your parents. To me is the final destination. Najljepša priča, slatka željo moja, brišem suzu svoju koja je nekad bila tvoja. Ovo je suza zahvalnosti moja koja žudi da obriše oba stopala tvoja. Tvojim lijepim osmijehom, draguljom u obliku slova, Allah ti se smilova i usliša se tvoja dova, dove doviš majko, blagodat je Allahova, pa tebi podari dva djeteta ova. Brišem suzu i očekujem najbolje od svog gospodara, pa mu dovim da mi dadne roditeljskog dara, jer se takva sreća ne može naći ni u brdu para, ni u poklonu od najbogatijega cara. Majko, suzu tvoju krišom bi pustila, bilo ti je drago kad bi me zagrla. A kad bi se osmijehnuo i ti bi se nasmijala, pa bi opet, majko, suzu radosnicu meni darivala. Medaljoni dženecki, Allahu se molim, nek ukrase tijelo njeno, gospodar, samo tebi dovim. Pod aršom dženeckim stavije tvojim, insana svakog ja bih da zamolim. Za svoju majku neka uvijek dovi i Allaha moli, jer majka je od Allaha da se sluša i da se voli. Rekao je Ebu Hurere radijallahu an, čuo sam Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam kako kaže, neka ga je sram, neka ga je sram i neka ga je sram, neko reče, koga o Allahov poslaniče? Reče, onoga čiji su roditelji ili samo jedan od njih dvoje dočekali starost, a on ne uđe u džennet. Prenosi se da je Ebu Hurere radijallahu anhu rekao, Allahovom poslaniku sallallahu alaihi veselem je došao jedan čovjek i upitao ga, o Allahov poslaniče, ko je najpreči za moje lijepo druženje i ponašanje prema njemu? Alaihi selam reče, tvoja majka. Čovjek tada reče, ko poslije nje? Tvoja majka, odgovori on. Ko poslije nje? Ponovo upita čovjek. Tvoja majka, ponovo odgovori alejhi selam. Čovjek ponovo upita, ko poslije nje? Alejhi selam tada reče, tvoj otac. Od Ebu Ed-Darda se prenosi da je rekao, čuo sam Allahovog poslanika sallallahu alaihi veselam kako govori. Roditelj je srednja džennetska kapija, pa ako želiš onda upropasti tu kapiju ili je dobro čuva. Allahov poslanik sallallahu alaihi veselam je rekao, Allahovo zadovoljstvo je u zadovoljstvu roditelja, a Allahova srdžba je zbog srdžbe roditelja. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. And your Lord has decreed that you not worship except him, and to parents good treatment. Whether one or both of them reach old age while with you, say not to them so much as, uff.
and do not repel them, but speak to them a noble word. وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. And lower to them the wing of humility out of mercy, and say, My Lord, have mercy upon them as they brought me up when I was small.